Mesec jun donosi brojna kulturna dešavanja za stanovnike opštine Stara Pazova, rečeno je na danas održanoj konferenciji za novinare. Kao što su Staropazovčani navikli i do sada, bit će tu dosta predstava, filmskih projekcija, izložbi, ali i dečijih priredbi. 22. festival smotra dečijeg stvaralaštva Slovaka. Mogu da kažem da ove godine stvarno imamo rekordan broj pozorišnih predstava, čak će biti 24 na samom festivalu, 3 su gostujuće predstave, ostalih 21 su u konkurenciji. Mi imamo predstave čak iz profesionalnog pozorišta, Slovačkog vojvođanskog pozorišta iz Bačkog Petrovca, 3 predstave iz Stare Pazove, grada domaćina, imamo predstave 2 iz Selenče, 1 iz Novog Sada, 1 iz Bačkog Petrovca, 3 iz Padine i po 1 imamo iz Kovačice, Belog Blata, Kisača, Boljevaca, Kulpina, Vojlovice, Šida, Bingule, Aradača i još 2 iz Pivnice. Pored festivala 3x G, tokom ovog meseca bit će održana još 2 sada već tradicionalna festivala. Prvi je memorijalni Stelini dani, a drugi 13. Međunarodni festival dečijeg folklora Vidovdanski susreti. 19.6. po 3. put folklorni ansambl Dukat iz Stare Pazove organizuje susret pod nazivom Stelini dani, na kojem će pored ansambla domaćina uzeti učešće još 2 gostujuća ansambla. Taj koncert je predviđen za 26. sa početkom u 20. sati u pozorištu u Staroj Pazovi, a dan pre toga će biti otvorena izložba likovnih radova na temu Suncokret Stelin svet, sve u sklopu ove manifestacije. 13. Međunarodni festival dečijeg folklora se održava u terminima 26. 27. i 28. juni. Za 26. je tradicionalno u Sokolskom domu predviđeno vidovdansko prelo, znači veće tradicionalne muzike, običaje i svega onoga što smo pripremili. Za 27. i 6. sa početkom 19. sati i 30 minuta će biti celovečernji koncert ansambala koji će gostovati u Staroj Pazovi. Koncert će biti realizovan u pozorišnoj sali, pre toga će biti defile i sve ono što je tradicionalno već urađeno. Ljubitelje filmske umetnosti očekuju 3D projekcije filmova 16. i 17. juna Zašto nisam pojeo svoga tatu i Pobesneli Maks, a 29. i 30. juna U mojoj glavi i Park iz doba Jure. 28. juna u 19. časova povodom Svetskog dana ekologije bit će izvedena pozorišna predstava Devojčica sa šibicama Dečijeg pozorišta Čarapa, na koju će vam za ulaz biti potrebna 1 limenka.